Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Kroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. Priboj sutra domaćin karavana radosti i prijateljstva Dunav osiguranje sportskih igara mladih. Po završetku sportskih takmičenja na sportskim terenima sledi i poklon igara Priboju, koncert Crvene jabuke od 21 sat. Danas je počeo rok za prijavu za 100 evra pomoći mladima starosti od 16 do 29 godina i trajaće do 31. maja. Na inicijativu Grupe građana na čelu sa Markom Klačarom u nedelju sprovedena akcija prolećnog čišćenja Prijepolja. Sa tri lokacije uklonjeno 20 kubika otpada. Svečanom priredbom i nagradom učenicima koji su osvojili zapažene rezultate na takmičenjima, osnovna škola Desanka Maksimović u Priboju obeležila 34 godine postojanja i uspešnog rada. U vikendu za nama svoje prvenstvene mečeve odigrali rukometaši i fudbaleri, juniori atletskog kluba FAP nastupili na kupu centralne Srbije. Nakon sunčanog ponedeljka od utorka osveženje kada se očekuje promenljivo oblačno i nestabilno vreme. Ima ljudi što na zemlji rade i pod nebom plavim snove grade. Mnogo takvih prepoznaju svi u poštanskoj štedionici. Plame, plame ljubavi, niko ne zaustavi, ko se srcem sastavi, nikad se ne rastavi. Zajedno za budućnost Srbije, naša zemlja, naša banka, Poštanska štedionica. Priboj će sutra biti domaćin karavana radosti i prijateljstva Dunav osiguranja sportskih igara mladih. Po završetku sportskih takmičenja i dodele medalja na kompleksu sportskih terena sledi i poklon igara Priboju, koncert Crvene jabuke od 21 sat. Sportske igre mladih su najveća manifestacija amaterskog sporta za decu i omladinu na ovim prostorima, čiji je osnovni cilj promocija zdravog načina života i prijateljstva. Ove godine teče 9. sezona igara u Srbiji. Karavan radosti i prijateljstva, Dunav osiguranje sportskih igara mladih sutra je i u Priboju. Sportski dan rezervisan je za takmičenje u malom fudbalu, atletici, trci na 60 metara, igri između dve vatre i uličnom basketu. Očekuje se učešće blizu 1000 mališana, a Priboj će ugostiti decu iz susednih opština Užica, Prijepolja, Nove Varoši, Sjenice. U okviru igara organizovane su i edukativno-ekološko-sportske radionice Zero Waste, Budi deo igre i Čuvajmo našu planetu. Organizatori sutra obećavaju nezaboravan dan za sve dečake i devojčice koji su odlučili da provedu vreme u druženju i igri. Svi smo željno zaista čekali taj 17. maj kada ćemo se družiti sa decom Priboja. U Priboju uvek taj sportski dan Dunav osiguranja sportskih igara mladih bude nezaboravan. A po povratnim informacijama koje imamo od naših koordinatora, mislim da će ovaj 2022. godina biti zapamćenje. Pribojci znaju da su se neki od dečaka i djevojčica iz Priboja već plasirali na regionalna prvenstva i ja sam sigurna da sjajne ekipe i ove godine idu na regionalno prvenstvo u Novom Pazaru. Ono što svi željno očekujemo jeste naravno taj najsvečaniji deo u 20 sati na terenima, sportskim terenima u školi, školskim terenima. Znaju Pribojci gdje treba da dođu, imat ćemo 20 sati svečano dodelu medalja, imat ćemo jedan lep program i onda naravno 21 sat svi pevamo uz hitove grupe Crvena jabuka, to je koncert, poklon Dunav osiguranje sportskih igara mladih, deci Priboja, deci Priboja i okoline i gradu Priboju. Nadmetanje počinje u podne turnirom u malom fudbalu za najmlađe učesnike na terenu sa veštačkom travom. Već od 14 sati na terenima školskog kompleksa kreće i Coca-Cola Cup, takmičenje u fudbalu prvo za devojčice 2006. godište i mlađe. U 15:30 na programu je atletsko takmičenje, odnosno trka na 60 metara na košarkaškom terenu ispred osnovne škole Desanka Maksimović, a sat kasnije kreće i Coca-Cola Cup za dečake. Uporedo sa njim, na školskim terenima igraće se i vatre, a u 17:30 i turnir u uličnom basketu. Za 20 sati planirano je paljenje baklje prijateljstva, dodela medalja, a potom u 21 sat i koncert Crvene jabuke na školskim terenima,
koji je došao kao poklon igara opštine Priboj, koja je sa velikim uspehom organizovala sva dosadašnja takmičenja u okviru karavana radosti i prijateljstva i čiji je Sportski savez sve ove godine bio pouzdani dobar partner svim igrama u zajedničkom cilju, afirmaciji pravih vrednosti, sporta, fair playa, lepog ponašanja, isto toliko važnog druženja među vršnjacima. Proces prijave za jednokratnu pomoć mladima u iznosu od 100 evra počeo je danas 16. maja, a oni starosti od 16 do 29 godina moći će da se prijave na portalu Uprave za trezor do 31. maja, objavilo je danas Ministarstvo financija i dodalo da će ta pomoć biti isplaćena 1., 2. i 3. juna. Ministarstvo je u objavi na zvaničnom Instagram nalogu navelo da oni koji su se već prijavili ne treba ponovo to da čine i da će im 100 evra biti uplaćeno automatski. Proces prijave se, kako su objasnili, ponovo otvara zbog onih koji su u međuvremenu napunili 16 godina ili su na neki drugi način stekli to pravo, kao i ako prošli put nisu želeli da ga iskoriste. Pomoć će biti isplaćena u prva 3 dana juna. Evropska unija će preko EU Pro Plus programa podržati 34 projekta unapređenja lokalne infrastrukture u regionima Šumadije i Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije. Među podržanim su i projekat rekonstrukcije predškolske ustanove Paše i Nataše iz Nove Varoši, čija je vrednost blizu 214.000 evra, i projekat rehabilitacije i adaptacije Parka narodnih heroja u Prijepolju, čija je vrednost skoro 210.000 evra. Podržani projekti uključuju obnovu i rekonstrukciju obrazovnih, zdravstvenih i ustanova socijalne zaštite, sportskih i objekata kulture, kao i unapređenje komunalnih usluga i zgrada javne administracije. Na ovaj način će Evropska unija u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije podržati unapređenje kvaliteta života ljudi sa više od 5,5 miliona evra, a posebna pažnja biće usmerena na ugrožene grupe stanovništva kao i na oporavak od posledica COVID-19. Održivi teritorijalni razvoj je važna strateška forma u celoj Evropi. Srbija deli taj cilj i evropske integracije, odnosno naše usklađivanje sa politikama Evropske unije, upravo su instrument koji može da na najbolji način doprinese smanjenju nejednake razvijenosti na teritoriji naše zemlje, kao i stvaranju mogućnosti za bolji život i rad za sve one koji žele da ostanu u svojim lokalnim sredinama, rekla je Jadranka Joksimović, ministar za evropske integracije, i dodala da su podržani projekti opipljiv doprinos tom cilju. Podrškom realizacije ovih projekata lokalne infrastrukture Evropska unija direktno doprinosi boljem životu stanovništva u Srbiji kroz rekonstrukciju javnih objekata koja ne samo da će poboljšati njihovu funkcionalnost i usluge koje pružaju stanovništvu, već će biti unapređena i energetska efikasnost, pristupačnost kao i zaštita životne sredine i urbana mobilnost, istakao je šef delegacije Evropske unije u Srbiji ambasador Emanuele Žiljofre. Na javni poziv koji je bio otvoren od 3. decembra prošle do 31. januara ove godine stiglo je ukupno 75 predloga projekata, a jedan od neophodnih uslova za konkurisanje je bilo postojanje građevinske dozvole i finansijsko učešće od minimum 15% od vrednosti projekta. Također, lokalne samouprave imale su pravo da konkurišu za 2 projekta pod uslovom da su jedan ili oba iz oblasti zdravstva ili socijalne zaštite. Tako će 33 lokalne samouprave kojima su odobreni projekti učestvovati u realizaciji sa blizu 2 miliona 743.000 evra, pa se ukupan budžet svih projekata procenjuje na 8 272 532 evra. Među podržanim je i projekat rekonstrukcije predškolske ustanove Paša i Nataša iz Nove Varoši, čija je ukupna vrednost 213 718 evra, od kojih EU Pro Plus učestvuje sa 179 372 evra, a opština Nova Varoš sa 34 346 evra. Projektom je predviđena rekonstrukcija zgrade predškolske ustanove u Nova Varoši, izgrađene 79. godine prošlog veka, u kojoj se nalaze vrtić i odeljenje muzičke škole iz Prijepolja, kako bi se poboljšali uslovi za boravak i obrazovanje za oko 280 dece. Podržan je i projekat rehabilitacije i adaptacije Parka narodnih heroja u Prijepolju, jedinog uređenog prostora u Prijepoljskoj opštini, u cilju poboljšanja bezbednosti i uslova za sport i rekreaciju, kako bi se odgovorilo na savremene potrebe lokalnog stanovništva. Ukupna vrednost ovog projekta je 209.461 evro, od čega EU Pro Plus učestvuje sa sredstvima od 172.471 evrom, dok opština Prijepolja sufinansira projekat sa iznosom od 36.990 evra. Stanari dve zgrade u ulici Limskoj u Novom Priboju su izrevoltirani odnosom radnika javno-komunalnog preduzeća Usluga, prvo prema poslu, a zatim i ignorantskom odnosu prema njima, kada su im, kako kažu, ljubazno skrenuli pažnju da posao koji sprovode obave korektno i do kraja,
rešili su da se požale i našoj ekipi. Evo o čemu se radi. Nalazimo se u ulici Limskoj. Pozvali su nas građani iz zgrade broj 7 i 9. Jutro su ovde bili radnici javno-komunalnog preduzeća kako bi istresli smeće iz kontejnera koji se upravo nalaze iza nas. Tom prilikom velika količina luga pala je na ulicu u Limskoj. Građani kažu da su zamolili radnike da to očiste pošto je se velika prašina dizala prilikom prolaska automobila. Međutim, oni nisu pristali na to. Kažu, to nije naš posao. Ono što je meštane ovih zgrada najviše iritiralo jeste odnos prema poslu, odnosno obavezama koje radnici ovog javnog preduzeća treba da sprovode. To je bio i razlog zašto su insistirali da izađemo ovde na teren. Kažu, ovde iza nas, a i mi smo videli, i kontejneri nisu dobro istrešeni, još uvek ima otpada po zelenim površinama koji oni održavaju, zasadili su tu cveće, vode računa i onda dodatno izrevoltirani ovim odnosom prema poslu, želeli su da to ode i u etar. Evo, mi se ovde upravo nalazimo, možete da vidite, oni su prilikom prolaska automobila, kako kažu, morali da zatvaraju prozore i skidaju veš sa svojih terasa, jer je prašina bila toliko velika da su morali da reaguju. Kako kažu stanari iz ove dve zgrade, hteli su da ovim primerom skrenu pažnju šire javnosti na naše naravi, na odnos prema poslu onih preduzeća koji to treba da rade, koje je dužno da reguliše higijenu u gradu, a isto tako da istaknu da se mora ozbiljnije pristupiti i poslu i obavezama, a usput imati vrlo korektni odnos prema samim građanima koji i plaćaju njihove usluge. Stanari koji su ukazali na problem, a koji nisu hteli pred kameru, kažu da nisu dužni da znaju sistematizaciju u javnom komunalnom preduzeću i koja komunalna ekipa obavlja koji deo posla, pa su sa pravom očekivali da na iznetu sugestiju da posao nije urađen valjano i da bi ulicu trebalo oprati dobili odgovor nije naš deo posla. Jasno je da pranje ulice ne rade ljudi ni mehanizacija koja je zadužena za odvoženje smeća, a koja je pritom zanemarila mnoštvo razbacanog otpada oko kontejnera, ali bilo bi prirodno da postoji koordinacija u okviru preduzeća i da se podlasku smećarke u ulici pojavilo i vozilo sa šmrkom. Čini se da je rečenica nije naš deo posla u državnom preduzeću najjednostavniji način da se ignoriše neki od problema zbog kojih uglavnom trpe građani. Na desetine Prijepoljaca odazvalo se protekle nedelje velikoj ekološkoj akciji čišćenja otpada koju je organizovala grupa građana na čelu sa Markom Klačarom, a u saradnji sa lokalnom samoupravom i javnim komunalnim preduzećem Lim. Otpad se čistio sa tri lokacije, tom prilikom sakupljeno je 100 vreća smeća i 10 kamiona granja, šiblje i niskog rastinja. Svega 2,5 sata bilo je potrebno da se pokaže kako se svoj grad iskreno voli. Želja da svako da doprinos za zajednicu u kojoj živi rezultirala je uspehom. U inicijativu Očistimo Prijepolje uključili su se svi, od đaka, omladinaca, preko onih starijih iz gotovo svih sektora delatnosti. Ovo je samo podstrek da nastavimo u ovom pravcu, ističe pokretač inicijative Prijepoljac Marko Klačar. Dosta, evo, ljudi su tu, podržali su nas mnogi, tako da sljedeća akcija očekujemo još veći broj ljudi. Članovi veća, opštinske uprave, radnici komunalnog, pripadnici saobraćajne policije, glumci, razni volonteri i ekoaktivisti okupili su se protekle nedelje, okupljeni u tri grupe od po 30 članova, da očiste od smeća tri lokacije. Obala u Šarampovu, stadion Orsi i spomen kompleks 4. decembar. Danas smo se ovde okupili kako bismo dali svoj doprinos da naš grad zapravo izgleda lepše. Ovo je prilika da izađemo svi, da damo svoj doprinos da, dakle, naše Prijepolje izgleda čistije i lepše. Isto tako prilika da zaživi, da kažem, građanski aktivizam, dakle aktivizam kojima ćemo dati do znanja da svi moramo unaprediti svoju svest kada je reč o zaštiti životne sredine.
Naime, ovaj dan možda sam po sebi neće promeniti ništa ukoliko mi ne promenimo svoju ekološku svest, a isto tako ukoliko ne unapredimo rad javno-komunalnog preduzeća. Lično smatram da je naš odnos prema zaštiti životne sredine zapravo treba da bude odgovorniji, svesniji, jer samo tako mi možemo zaštititi, dakle, i unaprediti naše prirodne, kulturne resurse, a isto tako i zdravlje ljudi. Za mene, kao izviđača, podsjećanje na ono što smo nekada redovno radili. Mislim da je u ovim trenucima i na ovakvim događajima važno da nas bude što više, da budemo zajedno, da probudimo tu solidarnost koja se i brigu jednih o drugima, koja se budi upravo kroz ovakve akcije. Nije suština života biti ni bogat, ni poznat, ni popularan. Suština je biti stvaran, biti skroman, biti ljubazan i biti sa svojim sugrađanima, učiniti onoliko koliko se može sa onim što imamo i tamo gde jesmo. Ministarstvo unutrašnjih poslova je pristalo da se odazove ovoj akciji, tako da smo se skupili da očistimo obale ove naše lepe reke. I pre par godina isto bila ovakva akcija, isto smo se odazvali u velikom broju. Mislim da je ovo jedna od retkih akcija koja se dešava u Prijepolju i mislim da sve više i što više ovakvih akcija Prijepolje treba da ima. Mislim da je Prijepolje kao grad bio jedan od najčistijih gradova u Srbiji, ali ne znam šta se dogodilo ono u posljednjih nekoliko godina, tako da stvarno želim da se zahvalim i Marku Plačaru koji je organizator svega ovoga, a naravno ja kao član odreda izviđača Boško Buha Prijepolje već 22 godine sam nekako počastvovan i srećan što sam uspeo da stignem, dođem i da zajedno sa svojim Prijepoljcima očistimo naš grad. Tim je pre svega zaštita životne sredine, jer svi smo svesni da bez zaštite prirode nema ni života. Osim toga, na nivou cele Republike je pokrenuta ta neka ekološka akcija, pa valjda i mi treba da se pridružimo i damo svoj doprinos. U akciji Očistimo Prijepolje prikupljeno je 100 vreća otpada i 10 kamiona granja, šiblja i niskog rastinja. Akciju je podržao i prijepoljski brend Volim dobro u ljudima, kompanija S-Commerce, koja je obezbedila osveženje za sve učesnike. Obala Lima i Priobalje dobili su izgled kakav zaslužuju, a svi učesnici sigurno jedan pozitivni impuls kao i uvek kada čovek onoliko koliko može doprinese zdravijem i lepšem izgledu svoje zajednice. Današnji datum, 16. maj, obeležava se kao Međunarodni dan SOS telefona. Tim povodom Ženski centar Užice izdao je saopštenje u kome se, između ostalog, ističe da, iako je usluga SOS telefona uspostavljena sredstvima grada Užica, na telefon se javljaju žene sa čitavog Zlatiborskog okruga. Tako je od avgusta 2015. do kraja prošle godine primljeno 5879 poziva, dok se Ženskom centru za pomoć obratilo 715 žena. Ženski centar Užice je uspostavio uslugu SOS telefona za žene žrtve nasilja u avgustu 2015. godine uz podršku Saveta za rodnu ravnopravnost grada Užice i Ženske odborničke mreže. Od početka rada, zaključno sa 31. decembrom prošle godine, primljeno je 5879 poziva na SOS telefon. Pokrenuto je 130 pravnih postupaka u sferi zaštite od nasilja, obavljeno 530 individualnih pravnih, psiholoških i socijalnih konsultacija u prostorijama organizacije, a za pomoć i podršku obratilo se 715 žena. Uprkos brojnim izazovima, Ženski centar Užice istrajao je i uspeo da ovu važnu uslugu za žene održi i da je 2018. godine i licencira. SOS Ženskog centra Užice je jedina licencirana usluga za žene sa iskustvom nasilja na području Zlatiborskog okruga. Iako je usluga uspostavljena sredstvima grada Užica, na telefon se javljaju žene sa čitavog Zlatiborskog okruga, pa je to bio i razlog da se pokrenu aktivnosti zagovaranja koje još uvek traju za regionalizaciju ove usluge na način da više lokalnih samouprava učestvuje u finansiranju, čime bi se obezbedila s jedne strane finansijska održivost rada, a sa druge pokrivenost ovom uslugom čitave teritorije Zlatiborskog okruga. Uslugu sufinansiraju grad Užice sa 500.000 dinara, opština Čajetina sa 250.000. Opštine Nova Varoš i Priboj su u više navrata planirale sredstva, ali do sada nikada nisu raspisale postupak javne nabavke za ovu uslugu, tako da su planirana sredstva utrošena u druge svrhe.
Opština Arilje još uvek nije u ovoj godini raspisala javnu nabavku, iako su u budžetu planirana sredstva u iznosu od 300.000 dinara prema predlogu koji je Ženski centar Užice uputio svim lokalnim samoupravama Zlatiborskog okruga. Ženski centar Užice je u ovoj godini angažovan i od strane opštine Raška da pruži uslugu SOS telefona. SOS telefon Ženskog centra Užice možete pozvati svakog radnog dana od 8 do 20 časova na broj 0800 333 445. Poziv je besplatan za sve mobilne i fiksne mreže, a usluga je također besplatna. Prilikom poziva SOS telefona možete, ako želite, ostati anonimni i ne morate ostavljati vaše ime i prezime, niti kontakt podatke, navodi se u saopštenju Ženskog centra Užice. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice u Zlatiborskom okrugu, tokom proteklog vikenda, odnosno u subotu i nedelju, koronavirus potvrđen je kod ukupno 31 lica, od čega je u Priboju zabeleženo 7 novih slučajeva infekcije. Najnoviji podaci Užičkog zavoda za javno zdravlje pokazuju da je za posljednja 24 sata u okrugu registrovano još 10 novoobolelih. U Novoj Varoši zabeležena su 3 nova slučaja, u Priboju i Arilju po 2, Užicu, Požegi i Čajtini po 1. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 74.917 slučajeva infekcije koronavirusom u Zlatiborskom okrugu, od čega u Priboju 8.040. Zbirni su podaci Zavoda za javno zdravlje Užice. Osnovna škola Desanka Maksimović u Priboju danas je navršila 34 godine postojanja i uspešnog rada. Kolektiv i učenici su u petak svečanom priredbom obeležili ovaj važan dan za školu. Osim kreativnog i zanimljivo osmišljenog programa, na priredbi su podeljene i nagrade učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima u znanju, kao i za najbolje radove na školskom likovnom i literarnom konkursu raspisanom povodom Dana škole. Svetlo livadom trčimo po svim, opijeni sunce snimamo. Rođendan naše velike pesnikinje Desanke Maksimović, 16. maj, obeležava se kao dan najmlađe gradske osnovne škole u Priboju, osnovne škole Desanka Maksimović, koja nosi ime po slavnoj pesnikinji. Radosni što ove godine, zbog smirivanja epidemije koronavirusa, mogu da organizuju proslavu, kolektivi i učenici škole u petak sa svečanom priredbom proslavili 34 godine postojanja i uspešnog rada. Kao škola potpuno smo u ovim godinama opadali svoje postojanje. U sklopu ovog obeležavanja dana škole, naša škola je predvidjela organizaciju priredbe i raspisala je literarni i likovni konkurs, tako da će svi nagrađeni učenici biti nagrađeni knjigama. Pored toga, danas mi našim učenicima koji su postigli zavidne rezultate na nivoima takmičenjima opštinskog, okružnog i republičkog, podijeliti kao nagradu za prvo, drugo i treće mjesto knjigu i time im dati zahvalnost za uspjeh koji su postigli. Svim nastavnicima, učenicima, roditeljima čestitam dan škole i da poželim da naša škola ovaj dan proslavlja još dugo niz godina. Živjeli! Program priredbe koji je ove godine bio ispunjen nizom kreativnih i zanimljivih muzičkih, plesnih i drugih tačaka, upotpunjen je recitalom koji su pripremili profesori srpskog jezika. Naročito je pažnju privukao nastup učenica trećeg razreda koje su u susret Euroviziji koja je održana za vikend pripremile zanimljiv performans. Na priredbi su se nizale tačke koje su pripremile učiteljice i nastavnice sa svojim učenicima, a prisutnima su se predstavili svoje znanje i umeće na klaviru pokazali i učenici koji pohađaju muzičku školu.
Kao i svake godine, podeljene su nagrade učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima u znanju, kao i onima čiji su radovi odabrani za najbolje na literarnom i likovnom konkursu koji su raspisani povodom dana škole. U prepunoj svečanoj sali odjekivali su pesme i smeh, podsjećajući nas da su nakon 2 godine pauze svima nedostajale priredbe i okupljanja, a naročito ovako lepim povodima kao što je proslava dana škole. A Mašinska elektrotehnička škola u Priboju u sredu 18. i četvrtak 19. maja organizuje dane otvorenih vrata, kada će sugrađani koji su za to zainteresovani, a naročito učenici koji ove godine završavaju osnovnu školu i njihovi roditelji, imati priliku da posete školu, upoznaju se sa načinom i uslovima rada, realizacijom nastave, prostornim kapacitetima škole i smerovima i obrazovnim profilima koje škola nudi. Proteklog petka počeo je i školski turnir u malom fudbalu koji u ovoj srednjoj stručnoj školi ima tradiciju dugu 14 godina, a pobjednici turnira bit će poznati krajem ove sedmice. U vikendu za nama svoje prvenstvene mečeve odigrali su rukometaši i fudbaleri, a juniori atletskog kluba FAP nastupali su na kupu Centralne Srbije. Rukometaši Priboja ovog vikenda uknjižili su 2 nova boda odličnom igrom i pobedom nad Jagodinom sa 32:22. Posebno dobru partiju pružio je Marko Ćirković sa čak 15 pogodaka. Pribojci su se tako učvrstili u gornjem delu tabele, trenutno su četvrti, što im je i bio cilj za ovu sezonu. Prvenstvo će završiti narednog vikenda kada im goste dolazi lider na tabeli, ekipa Topličanina. Fudbaleri FAP-a poraženi su u posljednjem kolu od Jedinstva Puteva sa 2:0. Za sada drže 6. mesto na tabeli Zapadnomoravske zone, a do kraja prvenstva odigraće još 4 kola. Prvo sledeće narednog vikenda na stadionu pored Lima sa pretposljednjim Savincem. U vikendu za nama nastupili su i atletičari FAP-a. Na kupu Centralne Srbije za juniore i juniorke odličan rezultat ostvarila je Asija Berbo, koja je bila zlatna u troskoku sa odličnim rezultatom 11.58 metara. U disciplinama skoku dalji trci na 100 metara Asija je završila kao četvrta, a istu poziciju zauzeli su i Nikola Prijović u trci na 200 metara i Nikolina Prijović u skoku u vis. U utorak se očekuje promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Lokalno su moguće vremenske nepogode sa većom količinom padavina i sa više od 20 litara za kratak vremenski period uz pojavu grada i olujnog vetra. Najniža temperatura od 9 do 18, najviša dnevna od 26 do 31 stepen. Srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima sutra se savjetuje opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, nervoza i glavobolja. U sredu promenljivo oblačno i svežije na severu sa dužim sunčanim intervalima, a samo još ujutru i prepodne u brdsko-planinskim predelima mestimično sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, najviša dnevna temperatura u opsegu od 18 do 22 stepena. Za četvrtak prognostičari najavljuju pretežno sunčano vreme sa temperaturom u toku dana od 20 do 24 stepena. U petak i subotu pretežno sunčano i toplije. Od nedelje promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom. Čuli ste kako nas vreme očekuje. Na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. Priboj sutra domaćin karavana radosti i prijateljstva Dunav osiguranje sportskih igara mladih. Po završetku sportskih takmičenja na sportskim terenima sledi i poklon igara Priboju, koncert Crvene jabuke od 21 sat. Danas je počeo rok za prijavu za 100 evra pomoći mladima starosti od 16 do 29 godina i trajaće do 31. maja. Na inicijativu Grupe građana na čelu sa Markom Klačarom u nedelju sprovedena akcija prolećnog čišćenja Prijepolja. Sa 3 lokacije uklonjeno 20 kubika otpada.
Svečanom priredbom i nagradom učenicima koji su osvojili zapažene rezultate na takmičenjima, osnovna škola Desanka Maksimović u Priboju obeležila 34 godine postojanja i uspešnog rada. U vikendu za nama svoje prvenstvene mečeve odigrali rukometaši i fudbaleri, juniori atletskog kluba FAP nastupili na kupu Centralne Srbije. Nakon sunčanog ponedeljka od utorka osveženje kada se očekuje promenljivo oblačno i nestabilno vreme. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje Hronike. Hvala vam puno na pažnji, ostanite uz naš program.